Zahvaljujem predsjedavajući, pozdravljam sve prisutne. Za danas imam pripremljena dva delegatska pitanja. Prvo je za Federalno ministarstvo pravde. Ima li u navedenom ministarstvu državnih službenika, a posebno rukovodeći državnih službenika, koji su po pozitivnom zakonodavstvu stekli sve uslove za odlazak u penziju, a da još uvijek radi u ministarstvu? Ako ima, koji su to, koliko ih je i po kojem pravnom osnovu su i dalje u radnom odnosu? Drugo pitanje je upućeno Vladi Federacije. Da li je uredba Vlade Federacije iz 2015. godine donesena na 9. sjednici 4.6.2015. godine o vršenju ovlaštenja iz privrednih društvima sa učešćem državnog kapitala iz nadležnosti Federacije još uvijek na snazi, obzirom da je pomenuta uredba prouzrokovala padom vlade, odnosno krize, izvršne vlasti zbog izlaska DF-a iz vlade Federacije, a što je potvrdio i Ustavni sud svojom odlukom da je ova uredba nije u skladu sa Ustavom. Jer, kao što znate, tu je prebačeno da se upravljačka struktura u javnim kompanijama sa federalnih ministarstava prebacuje na vladu Federacije. Da li su ovo neki novi momenti s obzirom na najavu DF-a ulaska ponovo u vlast, odnosno da li su otklonjeni razlozi koji su bili tada na snazi? Hvala. Hvala.